Evo, bliže nam se vanredni parlamentarni izbori. Kakav rezultat očekujete? Evo, prije nego što to prokomentarišem, ja bih iskoristio priliku da u svjetlu događaja koji se dešavaju prethodnih dana na Kosovu i Metohiji javno pružim podršku našem narodu tamo koji zaista prolazi kroz jednu tešku situaciju i da kažem da će u Nikšiću sutra večer u 20 časova pred našim hramom Svetog Vasilija Ostroškog na trgu Šaka Petrovića biti skup podrške Srbima sa Kosova i Metohije, jednostavno da pokažemo da nas se tiče to što se njima dešava i da hoćemo da im pružimo podršku i na taj način, jer su i oni 2020. godine kada su se dešavale čuvene litije i nama pružali podršku i okupljali se u znak podrške nama. Znamo koliko je nama tada značila njihova podrška, jednostavno osjećamo obavezu da je sada i mi pružimo i da jednostavno pozovemo u svjetlu tih događaja i građane Crne Gore kojima nedvosmisleno Kosovo i Metohija u kulturološkom, u tradicijskom smislu znače i gdje se većina tih građana i ne zalaže da ta takozvana država bude nezavisna i da je Crna Gora priznaje, da i to bude jedan od segmenata u odnosu na koji će se građani odlučivati na izborima 11. juna i da svoje povjerenje daju onim strukturama koje će znati šta je tradicija Crne Gore i kako bi Crna Gora trebala da postupi kada se takve stvari dešavaju na Kosovu i Metohiji. Svi pamte 89. godinu i mitinge solidarnosti u Nikšiću kada je naš centar bio najpuniji. Mi smo djeca tih ljudi i mislim da imamo obavezu da i sada reagujemo na jedan sličan način. Kakav rezultat očekujete? Što se rezultata tiče, mislim da su negdje predsjednički izbori, da tako kažem, bili određena slika onoga što će se dešavati na samim parlamentarnim izborima, tako da u tom smislu ne očekujem manji rezultat naše koalicije u odnosu na ono što je bio rezultat našeg predsjedničkog kandidata. Prema onome što vidim u samom narodu i u toku same kampanje postoje indicije da će taj rezultat biti i bolji od toga, tako da očekujem da će naša koalicija zaista biti jedan važan dio buduće vlasti i da neće moći ni jedna vlada posle 11. juna da se formira bez koalicije za budućnost Crne Gore.